Opština Stara Pazova je uspešna u realizaciji projekata stambenog zbrinjavanja izbjeglih lica. Nedavno su potpisani ugovori o realizaciji dva podprojekta za zbrinjavanje izbjeglih lica na teritoriji opštine Stara Pazova, a odnose se na izgradnju 14 seoskih kuća sa okućnicom i izgradnju 165 stanova. Da bi se problemi rešavali, važno je da lokalna samouprava ima ozbiljno odgovorno rukovodstvo. Građani opštine Stara Pazova imaju ozbiljno rukovodstvo na čelu s gospodinom Radinovićem, znači koji obraćaju pažnju na sve oblasti društva, posebno na ranjive kategorije među koje spadaju i proterani Srbi. Stambeno zbrinjavanje izbjeglica je jedan od strateških ciljeva opštine Stara Pazova. Trenutno na teritoriji naše opštine živi oko 3000 izbjeglih lica, a plan je da se do 2018. godine reše skoro sva nerešena pitanja stambenog zbrinjavanja raseljenih lica.